Pevalo se i recitovalo u čast Svetom Savi u Golubinačkoj osnovnoj školi 23. oktobar. Nastavnici i učenici pripremili su raznovrstan program o životu prvog srpskog prosvetitelja Svetog Save, a on je izveden nakon svečanog čina sečenja slavskog kolača. Svečanosti je prisustuo i predsjednik opštine Stara Pazova Đorđe Radinović sa saradnicima, koji su u boravak u Golubincima iskoristili za obilazak novo izgrađene sportske hale. Zadovoljan sam da je hala gotovo završena i da eto i Golubinci kao jedno od poslednjih naših mesta ili mesnih zajednica dobija sportsku halu kako za potrebe škole i đaka, tako i za potrebe sela, odnosno mesta gde postoje sportska društva i klubovi koje će koristiti. Veoma sam zadovoljan i mislim da ćemo nastaviti da uređujemo i sređujemo ne samo hale nego i škole na teritoriji naše opštine. Izgradnja savremene sportske hale sa kuglanom obavljena je u dve faze. Radovi su počeli u aprilu 2014. a završeni su u decembru 2015. godine. Ukupna vrednost radova je 87 miliona dinara sa PDV-om. U prvoj fazi su urađeni grubi radovi, u drugoj zanatski i oprema. Površina hale je 1370 kvadratnih metara i osim toga poseduje savremenu kuglanu sa 4 staze i opremom. Učenici Golubinačke osnovne škole od sada će fizičko vaspitanje obavljati u novoj hali opremljenoj za skoro sve sportove. Zaista sam oduševljen time što će konačno i naši učenici dobiti sportsku halu, onu kakva i treba da bude, i što sam posebno radostan kad god negde igraju, da li je u pitanju fudbal, da li košarka, odbojka, rukomet, uvek se to održava u nekom drugom mestu koji imaju halu, pa u većini je to bilo u Novoj Pazovi i uvek su gosti naša deca. E sad konačno će moći da budu i domaćini. Uz sportsku halu izgrađena je i kuglana po najnovijim standardima. Na početku bih se zahvalio lokalnoj samoupravi koja je prepoznala potrebe nas sportista i potrebe kuglaškog kluba Jadran iz Golubinaca. Dobili smo najbolju kuglanu, najsavremeniju kuglanu u Sremu, što će nam poslužiti da u daljem vremenskom periodu propagiramo kuglaški sport i pravimo reprezentativce iz Srema, reprezentativce Srbije. Inače, kuglaški klub Jadran se bori ove godine za ulazak u prvu vojvođansku ligu. Svečano je danas bilo i u Vojki, gde je u osnovnoj školi Milan Hadžić uz sve srpske običaje takođe obeležen Savindan. Bila je ovo prilika da se dodele priznanje i nagrade za najuspešnije učenike, ali i za saradnike škole. I ovoj svečanosti je prisustvovao predsjednik opštine Stara Pazova Đorđe Radinović, kao i predsjednik Skupštine opštine Radoje Blagojević.